Dio puta kroz Crnu Goru prema Herceg Novom u dužini od oko 12 km naplaćuje se 3 evra za putničke automobile, što ga svrstava u jedan od najskupljih puteva u Evropi. Opština Herceg Novi je sa koncesionarom puta, kompanijom Universal Monte, započela pregovore još u avgustu 2017. godine, međutim pomaka nije bilo. Mi pokušavamo evo uporno zadnje dvije godine da nađemo jedno kvalitetno rješenje i da opština Herceg Novi izmiri te obaveze prema koncesionaru, jer podsjetit ću vas, na 20 godina je taj bot aranžman sklopljen. Dakle, evo i kolega Ćurić i ja smo prije neki dan također imali komunikaciju po tom pitanju. Sada planiramo još jednom pismeno da se obratimo tokom sljedeće sedmice ovom koncesionaru, da ponovo sjednemo i da razgovaramo na tu temu i da iznađemo jedan način kako da se ukine konačno naplata te putarine. Opština Herceg Novi je u nekoliko navrata slala dopise vladi Crne Gore sa namjerom da država preuzme brigu o putu. Crnoj Gori smo poslali također jedan dopis gdje smo smatrali također da oni trebaju, pošto se radi o regionalnom putu, da oni otplate taj iznos kredita ovom koncesionaru. Nismo dobili, da kažemo, jednu pozitivnu reakciju po tom pitanju. Tako da je to, da kažem, jedan nastavak samo na iste priče koja je bila i u prethodnom periodu, jer zvaničnoj vlasti u Crnoj Gori je možda sada bitnije da sredi neki put prema Čevu, odnosno gore nekim zabačenim crnogorskim krajevima, gdje se, ne znam, nije sada izdvaja iz budžeta više od 30 miliona za neke dionice puta koje su apsolutno nefrekventne u odnosu na ovaj dio ovdje koji je sigurno ne samo za Herceg Novi, nego generalno za državu Crnu Goru i za Crnogorsko primorje od velikog značaja. I građani smatraju da je put jedan od najskupljih u Evropi. Ne samo za mene, nego za sve ljude bi se našlo, pošto je stvarno prelaz rampa, prelaz skupa, put je katastrofa. Put Meljine Petijevići dug 12,5 km otvoren je 2009. godine. Riječ je o prvoj koncesiji na nekoj saobraćajnici u Crnoj Gori po takozvanom bot sistemu. Kada istekne 20 godina, Universal Monte treba da vrati put opštini Herceg Novi.